malo viši cilj. Call center počeo sa radom u julu 2009. godine. Svakog dana od 7 do 20 sati više od 30 operatera prima pozive sugrađana. Ovo se pokazalo kao veoma dobra praksa. Call center je opremljen najsavremenijom kompjuterskom opremom i povezanom telefonskom centralom, odnosno IP telefonijom, tako da se sada zakazivanje vrši isključivo preko call centra. Servis je pokrenut kako bi se smanjila gužva i redovi pacijenata ispred objekata koji su čekali da zakažu pregled. Taj način je bio neprihvatljiv jer su pojedini sugrađani dolazili čak u 5 ujutro da zauzmu mesto. Stvarale su se ogromne gužve u našim hodnicima, tu je bilo neprijatnih situacija, svađa, tuča, padanje u nesvest, zagušeni prostori itd. I nemogućnost zaposlenih građana da na vreme zakažu pregled kod određenog lekara. Operateri najviše poziva primaju između 7 i 8 sati ujutro. Tako je 28. novembra upućeno više od 98.000 poziva u ovom periodu. Ovo dovodi do opterećenja mreže, nakon čega građani dobijaju poruku da je broj call centra promenjen, a to nije tačno. Dakle, broj je isti za sva odeljenja, osim za zakazivanje kod psihijatra i interniste, gde se poziva broj telefona ordinacije.